Evo, čujte gospođo, sve ću vam odgovoriti ovo što je gospodin Komnenić pitao. Naravno i vi. Prije svega, ja nisam član DPS-a, dolazim iz koalicije kojoj pripada i DPS, nisam član te partije, ali naravno ću govoriti u ime koalicije svih partija koje pripadaju koaliciji zajedno, vrlo, kako reče koleginica, relaksiran. Dakle, apsolutno da nismo isti mi Demokratski front. Ako govorite o tome zašto se tereti ispred tužilaštva i slično, dakle, lideri Demokratskog fronta su pravosnažno osuđeni ispred tužilaštva za pokušaj državnog udara i tako dalje. Nijedan naš lider nije osuđen za takve stvari. Ako govorimo o aktuelnim listama, dakle, evo, na najznačajnijim listama imamo ljude protiv kojih je u tužilaštvu podignuta optužnica. Na našoj listi nema nijedan takav čovjek. Evo, premijer je pokrenuo postupak protiv vašega nosioca, vi ste pokrenuli protiv premijera Crne Gore. Dakle, na čelu vaših lista su ljudi koje goni tužilaštvo. Na našoj listi takvih ljudi nema. Ako govorimo o sprezi s organizovanim kriminalom, jedini čovjek u ove 3 godine koji je uhapšen za šverc cigareta u Crnoj Gori nije član ni DPS-a, ni Liberalne partije, ni SD-a, nego URE, gospodin Rade Milošević. Ajde da govorimo o činjenicama. Ako govorimo o evropskim integracijama, mogli smo možda i bolje, ali mi smo otvorili svi 30 poglavlja. Za ove 3 godine prvi put u istoriji Evropska unija daje zvaničan stav da je Crna Gora rak rana, dakle rak Evrope, da su nam pregovori gotovo zaustavljeni i tako dalje i tako dalje. Ja prihvatam da smo mi imali neke mani greške u našoj vlasti, da nijesmo, ne bi izgubili vjerojatno te izbore. Ali sve te mane o kojima govorite i koji logično za 30 godina, evo, pošto Bešić zna o Gvozdenom zakonu, oligarhije u politici i tako dalje, za 30 godina je logično da neke strukture izgube kompas u nekim stvarima. Vi ste za 3 godine, čovječe, uspjeli to da uradite. Ne vi lično, govorimo o ovoj vlasti koja je... Dakle, ono što je nama trebalo 30 godina da pokvarimo, vi ste za 3 godine upropastili. Tako da ako govorimo o onome što su vam prepreke da pregovarate sa nama, mnogo više, vjerujte mi, ti prepreka imate ovdje. Nije ni Danijel Živković, ni Amar Borančić, ni Boris Mogoša, ne goni ih tužilaštvo. Goni ih gospodina Abazovića, goni, eto, dokazat će se, odnosno podignuta je optužnica protiv Spajića, goni Rada Miloševića i tako dalje i tako dalje. Tako da nemojte spočitavati organizovani kriminal, nemojte nas spočitavati EU, nemojte nas spočitavati Demokratski front. I zašto, što je pitao Komnenić, kako sam kazao, dakle, da treba se pregovara s 1/3 Crne Gore i tako dalje, a da li je Demokratski front u pitanju, meni je apsolutno neprihvatljiva politika Demokratskog fronta. Dakle, ono što su njihovi stavovi nisu samo deklarativni, vjerujte mi, nego su vrlo suštinski. Proruski, prosrpski, sjećamo se prije nekoliko godina da je čak u zvaničnom izvještaju State Departmenta Demokratski front označen kao neko ko se finansira od strane ruskih službi bezbjednosti, da ne podsjećam sad na te detalje. Tako da to nijesu samo neke deklarativne stavove i paušalne priče. Izvolite, naravno. Je li vam jednom palo na pamet da možda ti vaši lideri iz ove 30-godišnje vladavine prethodne nisu uhapšeni zato što nismo imali nezavisno sudstvo? Zato što nismo imali sudije, nego su sudije sad u zatvorima. Što niste pokrenuli optužnice evo 3 godine ako postoji osnov sumnje. Ja ih ne branim, ali ajde da govorimo na osnovu činjenja. I ne želim da ih branim. Drugo pitanje, vi ste iz Liberalne partije, je li tako? Vi ste ona partija Slavka Perovića, vi ste oni liberali... Nekad, da. Nekad, tako je. Pa vi ste upravo u prošlosti imali najviše problema sa Demokratskom partijom socijalista, koliko mene sjećanje dobro služi. Imali smo upravo tako, ali smo razumjeli u jednom trenutku da je to ispravan partner. Ne može nam partner biti Demokratski front, SMP i Dritan Abazović. Dakle, upravo to i vama poručujemo. Gledajte na temelju onoga što jeste program i kvalitetna budućnost Crne Gore. Mi smo, dakle, uspostavili neka mjerila i prihvatili smo te partnere kao neko ko, kako je rekao i profesor Bešić, je programski najbliži nam. I vjerujte, Demokratska partija socijalista jeste programski najbliža nam. Kad vi taj program ne sprovodite, mi smo država koja ima status zemlje, koja ima najduže članstvo, odnosno najduži status pregovarača. Nije, Turska je, mislim, sa najdužim statusom. Da se ja malo umješam u vašu